Tiče lustracije, ko je govorio 2014. godine u kampanji o lustraciji korumpiranog kadra? Upravo Ivan Vilibor Sinčić, kandidat Živog zida. Nisam to čuo niti od Kolinde Grabar-Kitarović iz HDZ-a, nisam to čuo niti od gospodina Josipovića, niti od gospodina Kujundžića koji se tada kleo protiv HDZ-a da bi danas bio isti njihov ministar. To su sve barabe nevjerodostojne i varaju narod iz godine u godinu. Ja vas molim, napišite zakon o lustraciji, dajte nam da ga pročitamo, mi ćemo ga vrlo vjerojatno poduprijeti. Ja sam za lustraciju, mora doći do smjene generacija i svi oni koji su surađivali i sa bivšim režimom protiv sadašnjeg društva i države i pogotovo ovi koji su agenti korupcije u sadašnjoj državi, njih jednostavno treba lustrirati. Samo bi se osvrnuo na činjenicu da je 90. godina gospodin Šeks u pravosuđe instalirao nekih 2000 svojih ljudi, podobnika, i zato danas imamo nefunkcionalno pravosuđe. Nemamo pravosuđe, nego imamo šeksosuđe koje je samo po svojim elementima krivosuđe i krađosuđe.